Dobroveče, počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova za 13. novembar 2020. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić zahvalio je Evropskoj uniji na bespovratnom finansiranju izgradnje intermodalnog terminala u Batajnici i istakao da će taj projekat mnogo značiti za dalji ekonomski napredak Srbije. Intermodalni terminal u Batajnici će biti neka vrsta šireg logističkog centra gde će se vršiti pretovar robe iz kamiona u vozove, neka vrsta suve luke kao preduslov za dalji ekonomski napredak, rekao je Vučić. On je zajedno sa Semom Fabricijem i ministarkom Jadrankom Joksimović bacio lopatom prvi malter u kamen temeljac. Terminal u Batajnici biće drumsko-železnički čvor koji će omogućiti da roba i proizvodi u Srbiju stižu brže, kvalitetnije i ekonomičnije, kao i da se visoki logistički troškovi uračunati u cene proizvoda približe evropskom nivou. Prema poslednjem preseku, u Srbiji je za 24 sata od COVID-19 preminulo još 17 osoba, a potvrđeno je 3499 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Nadležni upozoravaju na tešku epidemijsku situaciju u Srbiji i poručuju građanima da moraju da se izbegavaju neesencijalni kontakti, da se nose maske i da se drži distanca. Pomoć od po 10.000 dinara za zdravstvene radnike najkasnije do idućeg petka biće na njihovim računima, najavio je predsednik Aleksandar Vučić. Istakao je da će plate zdravstvenim radnicima biti povećane za 5% od 1. januara. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar istakao je da je obezbeđeno još 500 mesta za COVID pacijente u Beogradu za vikend. U COVID sistem ulaze Institut za medicinu rada i Institut za reumatologiju. Imunolog Univerzitetske dečije klinike u Tiršovoj i član kriznog štaba dr. Srđe Janković rekao je za RTS da su predložili da se skrati radno vreme ugostiteljskih objekata do 18 časova, ali je istakao da fokus treba da bude na poštovanju postojećih mera. Tokom jučerašnjeg dana u Vojvodini je registrovano 577 novih slučajeva, najviše u Novom Sadu, 219, saopštio je danas Institut za javno zdravlje Vojvodine, koji ocenjuje epidemiološku situaciju na teritoriji autonomne pokrajine kao vanrednu. U ovom trenutku je 5811 aktivnih slučajeva na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine, što predstavlja porast broja za 1000 u poslednja dva dana. Najveći broj aktivnih slučajeva je u Novom Sadu, 3058, što je za 400 više u poslednjih 48 časova, navodi se u saopštenju. U ovom trenutku situacija u 12 opština se ocenjuje kao vanredna. Danas je održana četvrta sednica Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine, na kojoj su izabrani zamenici pokrajinskih sekretara. Također raspravljalo se o završnom računu budžeta pokrajine od prošle godine, kao i izvršenju budžeta za period januar-septembar 2020. Na dnevnom redu bio je i predlog odluke o angažovanju revizora za obavljanje eksterne revizije završnog računa za ovu godinu. Poslanici su izabrali i zamenika generalnog sekretara Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine. Ove teme su važne da bi se zaokružilo formiranje pokrajinske vlasti, kao i da se donese finansijski okvir za funkcionisanje Skupštine AP Vojvodine u narednom periodu. Sednica će biti održana u roku ne kraćem od 72 časa, ali kraćem od 10 dana, rekao je predsedavajući Skupštine Ištvan Pastor zbog aktuelne epidemiološke situacije. Javno komunalno preduzeće Čistoća iz Stare Pazove sa svojom zimskom službom spremno je za prvi sneg. Kao i svake godine u susret zimskom periodu, sva potrebna mehanizacija je pregledana, izvršen je remont, ralice su postavljene na kamione, posipači soli su u tehnički ispravnom stanju, određena su dežurstva i obaveze oformljene ekipe koje su u slučaju potrebe spremne za izlazak na teren, kaže Zoran Kostić, rukovodilac zimske službe javnog komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova. U ovom trenutku raspolažu sa 5 kamiona, od kojih su 4 sa ralicom i posipačima. Jedan je sa posipačem, takođe imaju 2 radne mašine, jedan bager i jedan buldozer i 2 srednja traktora sa posipačima, kao i sa ralicom i jedan manji traktor. Kako bi saobraćajnice bile prohodne, na raspolaganju je oko 100 tona soli i rizle, što je dovoljno za početak.
Čistoća je nadležna za lokalne puteve, tako da pri čišćenju prioritet imaju putni pravci između naselja u Staropazovačkoj opštini. Putni pravac Stara Pazova, Novi Banovci, Stari Banovci, Belegiš, Surduk, Stari Banovci, Nova Pazova, Stara Pazova, Vojka, Krnješevci, Nova Pazova, Busije. Zatim se čiste prilazi domovima zdravlja, školama, vrtićima, prostor ispred javnih ustanova i na kraju sporedne ulice u svim mesnim zajednicama. Derbi utakmica 17. kola Srpske lige Vojvodina biće odigrana u Staroj Pazovi u nedelju, kada će fudbaleri Jedinstva ugostiti ekipu Dunava iz Starih Banovaca. Fudbaleri Omladinca će svoju utakmicu odigrati u Bačkoj Palanci protiv ekipe OFK Starog Grada. Košarkaši Dunava iz Starih Banovaca će u 8. kolu Košarkaške lige Srbije u subotu u Hali Park u Staroj Pazovi odigrati utakmicu protiv ekipe Kolubare iz Lazarevca. Odbojkaši Jedinstva u 7. kolu Prve lige Srbije na svom terenu ugostiće ekipu Dubočice iz Leskovca. Odbojkašice Jedinstva i dalje su na prinudnoj pauzi jer se potvrdilo da je par igračica pozitivno na koronavirus. U subotu ujutru mestimično magla, u toku dana malo do umereno oblačno i suvo, vetar slab, promenljiv, najniža temperatura od 1 do 6, a najviša od 10 do 15 stepeni. Bile su to vesti za petak 13. na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i lepo provedite vikend. Doviđenja.